I analitičari i političari saglasni su da su vanredni parlamentarni izbori održani 16. marta u Republici Srbiji u značajnoj meri promenili političku scenu Srbije. Ubedljiva pobjeda Srpske napredne stranke trebalo bi da znači da će parlament biti efikasniji, ali će to podrazumevati i mnogo veću odgovornost. Rezultati u opštini Žagubica razlikuju se u odnosu na Republiku u broju osvojenih glasova, lista i partija koje su prešle izborni prag. Lista Aleksandar Vučić, Budućnost u koju verujemo, i lista Ivica Dačić, SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija osvojile su gotovo podjednak broj glasova. Razlika je u 0,5% u korist Srpske napredne stranke. Odziv birača na nivou opštine Žagubica je 64,76%. Po rečima Tomislava Milojevića, člana radnog tela Republičke izborne komisije u opštini Žagubica, izbori su protekli bez ikakvih nepravilnosti u svih 17 biračkih mesta u 16 naselja. Pa što se tiče ukupne pobjede na području opštine Žagubica, slika je slična, dakle Republici Srbije ovdje je pobedila Srpska napredna stranka, međutim sa znatno manjom razlikom nego što je to bila razlika na Republici ukupnom, u globalnom smislu. Dakle ovdje je razlika negde 0,5%, što znači da je skoro rezultat bio skoro egal. Ovi izbori su protekli na svih 17 biračkih mesta u opštini Žagubica bez ikakvih problema, znači u duhu sa zakonom, i ostvareni su sljedeći rezultati. Od ukupno upisanih 11.510 birača, na izbore je izašlo 7.454 birača ili 64,76%. Od izašlih birača i glasalih birača, dakle nevažećih listića je bilo 137, a važećih je bilo 7.316 listića. Po partijama, dakle koje su bile na glasačkom listiću, ostvareni su sljedeći rezultati. Srpska napredna stranka je ostvarila 3.278 glasa, odnosno 43,98%. SPS, Socijalistička partija Srbije, 3.239, odnosno 43,45%. Ostali su ostvarili znatno manje, manji broj glasa, odnosno procenata, a kao treća sledi Demokratska stranka Srbije, Vojislav Koštunica, sa 108 ili 1,45%. I Ujedinjeni regioni Srbije Mlađan Dinkić sa 141 ili 1,89. Ostale partije, dakle ostalih 15 liste, je ostvarilo procentualno gledano ispod 1%. Na nivou opštine Žagubica ovi parlamentarni izbori doneli su iznenađenje za 17 partija sa izborne liste koje nisu prešle cenzus, a koje su u prethodnom periodu imale političku snagu, među kojima su URS, DS, DSS. Da, pa obično govori da je ovdje bio duel između samo dve partije, dakle između Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke, odnosno koalicijskih partnera u vladi, znači koji su već dve godine na vlasti, što znači da su građani u opštini Žagubica u principu bili zadovoljni radom ovih stranaka u vladi i da očekuju da i u narednom periodu ove dve stranke budu nosioci, dakle razvoja Republike Srbije i reformi na ovom području. Dakle, ukupno gledano, možemo da zaključimo da ostale partije, pogotovo iznenađenje ovdje na području opštine Žagubica, Ujedinjeni regioni Srbije, koji su imali u proteklih 8 godina predsjednika opštine, koji su ostvarili znatno bolje rezultate, također može pod iznenađenje da se dovede i rezultat Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije, koje su ostale znatno, znatno ispod nekih rezultata koje su do sada ostvarile, pogotovo od 2000. godine. Rezultati izbora i uspeh Srpske napredne stranke omogućili su da se u poslaničkim klupama Republičkog parlamenta nađe i Olivera Pauljeskić, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Žagubica.